Sever planete posljednjih godina postao je poprište sukoba velikih sila, a najnovija američka arktička strategija podigla je dosta prašine kako na zapadu, tako i u Rusiji. Prostranstva Arktika vekovima unazad nalazila su se na krajnjoj periferiji poznatog sveta, osim ribara i ponekih istraživača, malo ko je bio spreman da se zaputi u te hladne predele. Međutim, situacija se značajno promenila tokom posljednjih nekoliko decenija, a Arktik je postao sve zanimljiviji, kako za poslovne ljude koji u tom regionu vide šansu za zaradu, tako i za vojne stratege. U tom kontekstu bi trebalo posmatrati i najnoviju arktičku strategiju Pentagona, koju je Američko ministarstvo odbrane objavilo pre nekoliko godina i koja je privukla dosta pažnje. U dokumentu Pentagona Rusija se nedvosmisleno i otvoreno imenuje kao najveća pretnja u regionu Arktika. Kina je u arktičkoj strategiji imenovana kao sila, iako geografski ne pripada regionu Arktika. U dokumentu se navodi da, iako je veći dio Arktika pod jurisdikcijom suverenih zemalja, Kina želi da promoviše region kao zajedničko dobro, te da on u kineskoj percepciji sveta predstavlja deo polarnog puta svile. U dokumentu se poziva na povećanje američkog prisustva na prostoru Arktika, obnovi vojne infrastrukture i jačanju saradnje sa NATO saveznicima.